Jedan od simbola Kragujevca dobio je sponzora i novo ime. Sportski objekat će u narednih 5 godina nositi naziv SBB Hala Jezero. Naslovni sponzor, kompanija SBB, uložit će 100.000 evra za sanaciju i unapređenje rada hale, u kojoj se već 4 decenije održavaju sportski, muzički i drugi događaji. Verujemo da kroz unapređenje samog objekta će mnogo više stvari da se odvija u hali Jezero, koja stvarno za to i jeste namenjena. Tako da nama veliko zadovoljstvo što stvarno evo zaista od početka imamo tako lepu saradnju i sa gradom i sa samom halom Jezero i što možemo da kažemo da eto jednog dana neki novi klinci i neka nova dešavanja će se ovde odvijeti zahvaljujući nama. Hala Jezero, koja je izgrađena 1978. godine, prvi put je dobila naslovnog sponzora, što je trend u mnogim gradovima. Rukovodstvo Sportskog privrednog društva Radnički, koje gazduje halom, dobijena sredstva uložit će u uređenje unutrašnjosti, kako bi se stvorili još bolji uslovi za posetioce i brojne sportiste koji koriste objekat. Možemo pričati o krovu, možemo pričati o led rasveti, o grejanju, ali vi znate, mi smo skromni, onda krećemo od nekih stvari koje su ovako malo prizemlje, dakle to su slačionice, to je ta antidoping soba, naravno mokri čvor za posetioce, radit ćemo i na parketu. Ono što ja ovako i privatno mislim da jedna ovakva hala u Kragujevcu zaslužuje da, ne znam, u prvoj četvrtini 21. veka imamo i led ekran, recimo, semafor jedan kakav pristoji ovom gradu. Član Gradskog veća za privredu Radomir Erić zahvalio se kompaniji SBB na sponzorstvu i dodao da ovaj ugovor ima veliki značaj kako za unapređenje rada hale, tako i za promociju grada. Saradnja sa SBB-om uz napomenu da će trajati sigurno narednih 5 godina je nešto što treba da unapredi i uslove za sportiste i uslove za odvijanje sportskih događaja u Kragujevcu. Samim tim Kragujevac izlazi na mapu najozbiljnijih gradova u ovom regionu za održavanje nekih takmičenja, a samim tim kada budemo imali dobre uslove za takmičenje i za treniranje, imat ćemo ponovo nove sportiste koji će proslaviti našu zemlju i osvajati olimpijska odličja. Hala Jezero je i do sada bila mesto održavanja značajnih manifestacija. Uz stvaranje još boljih uslova, očekuje se da će ovaj objekat češće biti domaćin velikih sportskih, zabavnih i drugih događaja.